Trafostanica u mesnoj zajednici Rvati nakon 40 godina rada odlazi u istoriju. Posle 4 decenije u Rvatima će početi da radi nova trafostanica, koja će stanovnicima ovog dela grada omogućiti bolje i kvalitetnije snabdevanje strujom. Zbog radova koji su obavljale ekipe elektrodistribucije, meštani Rvata su veći deo dana bili bez struje. U elektrodistribuciji kažu da je svake godine u ovoj mesnoj zajednici sve veći broj potrošača, pa je ovaj objekat bio neophodan zbog povećanja napona i povećanja kvaliteta u snabdevanju električnom energijom. Na novi trafo priključit će se 200 domaćinstava, a veća jačina omogućit će da se izvrši preraspodela opterećenosti sistema, tako da u ovom delu grada više ne bi trebalo da bude prekida u snabdevanju električnom energijom. Leto je period kada radnici distribucije obavljaju remonte. Do aprila su izvršeni takozvani stubni remonti, a nakon toga obavljaju se termičke provere koje pokazuju na kojim trafostanicama je slaba mreža. U toku ove godine izvršeno je više od 30 remonata, a do kraja godine u planu je da se izvrši još 50.